U regionalnoj privrednoj komori održana je prezentacija javnih poziva za dodelu subvencija poslodavcima za otvaranje novih radnih mesta i nezaposlenim licima za samozapošljavanje, obuke za poznatog poslodavca, stručnu praksu i ostale pogodnosti koje nudi Nacionalna služba za zapošljavanje, kako poslodavcima i preduzetnicima, tako i nezaposlenim licima. Cilj prezentacije je da se privrednici Srednjebanatskog regiona bliže upoznaju sa uslovima za podnošenje zahteva i pripreme ostale dokumentacije. Pokrajinska služba za zapošljavanje, znači, došla je u Zrenjanin sa idejom da predstavi sve mere i nacionalne službe, Ministarstva ekonomije, Vlade Republike Srbije, kao i Vlade Vojvodine. Ono što je interesantno da je ove godine ima 4 segmenta u zapošljavanju, to je, znači, mere koje sama nacionalna služba sprovodi, mere koje sprovodi nacionalna služba i lokalne samouprave, mere koje sprovodi Vlada Vojvodine, znači direktno preko pokrajinskog sekretarijata za rad, zapošljavanje i ravnopravnost polova, i mere u saradnji lokalnih samouprava i Vlade Vojvodine. Znači, to su 4 nivoa finansiranja za sve programe zapošljavanja u pokrajini, što je u prednosti u odnosu na druge delove Srbije. Mere koje će se sprovoditi na području AP Vojvodine su znači mere samozapošljavanja, novog zapošljavanja, mere kroz obuke za poznatog poslodavca, mere kroz zapošljavanje osoba sa invaliditetom i programi obuka, znači i kroz javne radove. Na nivou Republike Srbije za realizaciju ovog programa izdvojeno 3,4 milijarde dinara, što je manje u odnosu na proteklu godinu, ali uz pomoć lokalnih samouprava i sufinansiranjem doći će se do cifre od skoro 5 milijardi dinara. Pokrajinska vlada je izdvojila 316 miliona dinara koje će se plasirati na nivou pokrajine. Ovaj skup ćemo da iskoristimo da ispromovišemo i neke nove mere u odnosu na one koji su do sad bile. Što se tiče sredstava koja su izdvojena za ovu godinu, ona su skromnija od prošlogodišnjih i to prilično, ali moram da istaknem da su lokalne samouprave izdvojile mnogostruko viša sredstva nego prošle godine. Tako da računamo da će to nekako da se kompenzuje, da će broj lica koji se prošle godine zaposla uz ove mere biti bar izjednačen. U toku 2011. godine po republičkim, pokrajinskim i lokalnim programima i sredstvima na području Srednjeg Banata zaposleno je 981 lice.